Prigrađe recikliraju uz postavljanje sistema upravljanja otpadom u prigradskim naseljima Užica i Tuzle. Projekat je zahvaljujući kojem 6400 domaćinstava u ova dva grada provodi primarnu selekciju otpada. Podijeljeno je 10.000 kanti za ambalažni i miješani otpad, 600 kompostera te postavljen 141 kontejner za stakleni, ambalažni i mješoviti otpad. Rezultat je to prekogranične saradnje Srbije i Bosne i Hercegovine, odnosno komunalnih preduzeća Bioktoš iz Užica i Tuzlanskog komunalca. Ovo je projekat koji je veoma značajan za naše preduzeće, obzirom da su to značajna sredstva za koja smo uložili u proširenje primarne selekcije otpada u našem gradu. Taj projekat se uklapa u strategiju upravljanja otpadom. Kolektivna stambena predgrađa opremljena su najsavremenijom ekološkom opremom u skladu sa evropskim standardima. Sam projekat je obuhvatio 3 mjesne zajednice. Pa mi smo u našem gradu imali negdje oko 2.500 domaćinstava, 5.000 kanti, bile su to 3 mjesne zajednice, Gornja Tuzla, Solina, mjesna zajednica Dokanj. Ovu akciju je podržala i nevladina organizacija Centar za ekologiju i energiju Tuzla, koja je kroz ekološko lobiranje i informativne akcije educirala osoblje komunalnih preduzeća. Edukaciju su prošli i građani lokalnih zajednica uključenih u projekat. Projekat je vrijednosti preko 700.000 eura i realizirao se 18 mjeseci i sada smo ušli u zadnji mjesec realizacije. U okviru tog projekta organiziramo završnu konferenciju gdje želimo da sumiramo rezultate i vidimo dalju perspektivu nastavka. Znači, razdvaja se otpad na ambalažni i miješani otpad. Dodatno su zelene kontejnere odvaja staklo, tako da sada imamo dobar primjer primarne selekcije otpada u dijelu grada. Realizacijom projekta od januara 2020. pa do danas u Tuzli je sakupljeno 214 tona ambalažnog otpada, te 4 tone i 400 kg staklene ambalaže, što je uveliko doprinijelo očuvanju i dužem trajanju deponija u našem gradu.